Ambasador Kraljevine Švedske Jan Lundin bio je u trećoj zvaničnoj poseti Subotici i istakao da je napredak u izgradnji infrastrukture u našem gradu svake godine sve vidljiviji. Švedski grad Sandviken i Subotica međusobno sarađuju na poslovnom planu pa su u tom pogledu retki, a mogu biti i primjer drugim gradovima, uveren je ambasador. Lundin je izrazio želju da što više švedskih investitora dođe u Suboticu. Mi pratimo tu saradnju, ta saradnja nas interesuje, ona je dosta retka što se tiče međugradske saradnje između Švedske i Srbije danas. I mi želimo da vidimo da li postoji potencijal za razvoj takve saradnje i sa drugim gradovima u Švedskoj i Srbiji. I Švedska svake godine ulaže 14 miliona evra u bilateralnu saradnje razne vrste sa Srbijom. Mi želimo da nastavimo sa tom saradnjom. Gradonačelnik Laban pohvalio se švedskom ambasadoru o napretku koji je Subotica ostvarila u prethodne dve godine. Od njegove prve posete do danas razgovarali su i o međugradskoj saradnji Subotice i Sandvikena. Ulaganje u životnu sredinu i Palić bile su teme za koje je ambasador bio najviše zainteresovan, a bilo je govora i o izgradnji fudbalskog stadiona koje se očekuje na leto. Ambasadora je interesovalo i naše ulaganje u zaštitu životne sredine, naše projekte oko turističke banje Palić. Obavestili smo ga da je u ove godine intenzivan rad po tom pitanju, znači govorimo o našem projektu sa KfW bankom i našim partnerima iz Nemačke. Obavestili smo ga o gradnji wellness i akvacentra koji ćemo zajednički obići ovih nekoliko meseci. Saradnja Subotice i Švedske nastavit će se i u budućnosti, a treba raditi i na njenom proširenju. Složili su se Laban i Lundin.